Mi i dalje upisujemo 180 učenika u tri obrazovna profila. Što se tiče područja rada elektrotehnike, imamo smjerove elektrotehničar za informacijone tehnologije, tehničar mehatronike i elektrotehničar za elektroniku na vozilima. Što se tiče mašinstva, smjer tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina i u području rada saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. Novina je to što će mašinski smjer tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina biti realizovan po dualnom modelu obrazovanja. Tehnička škola je sklopila ugovor sa firmama kod kojih će deo praktične nastave da imaju učenici. To su kompanije ŽLB Solier, The Company, Unimetal i Team Energy. Ja bih hteo da im se zahvalim jer su socijalno odgovorne firme koje su nam izašle u susret. Biće to veliki benefit za učenike jer će deo praktične nastave realizovati na industrijskim mašinama koje koštaju više miliona evra. Mi kao škola smo kupili CNC mašinu, čija vrednost je 20.000 evra, polovinu smo obezbedili sami iz sopstvenih prihoda, polovinu je obezbedio grad, tako da će deo, sposobni smo da deo praktične nastave bude realizovan kod nas. To praktično znači da u prvoj godini učenici će biti samo u tehničkoj školi, a u ostalim godinama bit će po jedan dan u tim firmama sa kojima su sklopili ugovore. Što se tiče obaveza poslodavaca, poslodavci su dužni da učenicima plate 70% minimalne cene rada za vreme koje su proveli kod njih, topli obrok, znači hranu, prevoz i osiguranje. Tako da su učenici potpuno zaštićeni i ceo taj, sve te prava i obaveze između učenika, škole, privredne komore i poslodavaca reguliše Zakon o dualnom obrazovanju. Upravo je prednost dualnog obrazovanja što učenici škole izlaze potpuno spremni za rad. Tako je. Učenici imaju praktična znanja i vještine koje im omogućavaju da se zaposle odmah posle srednje škole, ali imaju mogućnost da upišu i bilo koji fakultet. Ja bih sad spomenuo naše najbolje učenike, vi ste snimili njihove maturske radove, pitanju onaj maketa topa i šahovska tabla, koji žele da nastave da studiraju. Ja planiram da sa učenicima obiđem privrednike i siguran sam da će neko od njih njima ponuditi stipendiju, jer privrednicima je potrebna vrlo kvalitetna i stručna radna snaga i oni to vide kao investiciju. Ono što privrednik želi, da taj učenik kasnije radi kod njega. Međutim, kada uslovi će biti sigurno izvanredni, jer ako mašine koštaju više miliona evra, onda je vrlo značajan inženjer koji će da radi sa tim mašinama. Proces proizvodnje je skroz drugačiji. Ja sam obišao sve fabrike koje se bave mašinstvom u Pirotu i proces proizvodnje više nema veze sa onim proizvodnjem od ranije gde se ide u krug, gde svako radi po neku operaciju. Potrebno je svestrano znanje kada je u pitanju rad sa takvim mašinama. I znanje iz elektronike, i znanje iz mašinstva, i vođenje tehničke dokumentacije i tako dalje. I mi se trudimo kao škola da svim učenicima pružimo svestrano obrazovanje i u tome uspevamo.